Hvala lijepa svima što ste došli. Moje ime je Lea Čorluka, ovdje sam sa kolegicom Menom Kolak i mi ćemo vas danas malo uputiti o tome što se događa u našem mozgu kada je on u stanju paralize sna. Pa evo, prvo ćemo započeti s time da ću vas ja uvesti u to o čemu ćemo se pričati. Dakle, pozabavit ćemo se dijagnozom paralize sna i onda ćemo reći nešto o njenim karakteristikama na temelju iskustava nekih ljudi koje smo pronašli na internetu. Zatim će vam kolegica reći nešto više o patofiziologiji same paralize sna i povezati ju s halucinacijama i pričati o jednom stanju koje se zove MNS. A ja ću na kraju samog predavanja pričati o diferencijalnoj dijagnozi paralize sna i reći nešto o prevenciji same paralize sna. Pa evo, prije svega možemo zapravo samo spomenuti dijagnozu, odnosno prvo reći što je to paraliza sna. Dakle, to je jedno stanje u kojem smo neposredno prije nego što ćemo zaspati ili neposredno prije nego što ćemo se probuditi, ne možemo se kretati, ne možemo govoriti, događa se kontinuirana atonija mišića i događa se nemogućnost otvaranja očiju, anksioznost i otežano disanje i znojenje. Ono što je isolated sleep paralysis je jedna epizoda zapravo paralize sna koja kontinuiranošću svojom, kada traje duže od 10 minuta, postaje RISP. To je recurrent isolated sleep paralysis. Na temelju dva iskustva koje smo pronašli na internetu smo izvadili karakteristike paralize sna. A zapravo samo iskustvo paralize sna bi izgledao tako da se nalazimo u našem krevetu i da zamišljamo da nas u kutku sobe promatra nekakva nepoznata figura. I ta nepoznata figura zapravo kada zatvorimo oči se približava nama i nađemo se s njom lice u lice. Kada se probudimo, odnosno kada smognemo upaliti svjetlo i vidjeti da je ta figura nestala, zapravo se osjećamo kao da smo poludjeli i da ne možemo uopće shvatiti što se to upravo dogodilo. I samo pokušavamo shvatiti što je zapravo trenutno se odvilo u našoj glavi, je li to stvarnost ili je to zapravo samo nešto što smo umislili. I sad, evo, ja ću prepustiti kolegici riječ da nam ona ispriča nešto o fazama sna. Hvala ti. Kako bismo mi mogli lakše razumjeti paralizu sna, potrebno je prvo definirati san. San možemo raščlaniti na dvije faze. NREM, to je non-rapid eye movement, i REM, to je rapid eye movement. NREM je statičan san pri kojem je naše srce mirno, usporeno i tijelo je mirno. Tijekom REM faze se događaju najživi snovi. I kako bi naš mozak spriječio da ozlijedimo sebe ili druge tijekom naših najsretnijih snova ili najgorih noćnih mora, on nas privremeno paralizira. Koristeći pons, to jest moždani most i ventromedijalnu medulu, naš mozak izlučuje neurotransmitore GABU i glicin, kako bi zapravo prema motorničkim neuronima, kako bi ih njih inhibirao i tako inhibirao naše tijelo. No nekad se dogodi da se mi probudimo prije završetka REM faze. I što se onda dogodi? Naša su osjetila i mi smo svjesni, ali tijelo ostaje paralizirano. I to se naziva perceptivnom aktivacijom. Tijekom te perceptivne aktivacije su prisutne infernalne halucinacije, to je halucinacije pakla. No postavlja se pitanje zašto su te halucinacije uvijek strašne. Demoni, uljezi, otimači koje vi vidite i koji zamišljate da dolaze po vas u vašem snu, ondje su iz nekih drugih razloga. Naime, količina neuronskih veza unutar našeg tijela stvara dojam čudovišnog kortikalnog homunkulusa, to je nekog bića koje nalikuje čovjeku. I to je biće do tog trenutka sakriveno u nekim dalekim najmračnijim kutovima našeg uma i naše svijesti. No dolazi do zapravo jednog oprječnog signala. Naime, dolazi do oprječnog signala između aferentnih, to je senzornih neurona, koji šalju informacije prema živčanom, središnjem živčanom sustavu i onih eferentnih, to je motoričkih, koji šalju zapravo od središnjeg živčanog sustava signale i to se dovodi do toga da se zapravo naš um otključa i to čudovište nas pobjedi i izađe van. Još jedan krivac za paralizu sna je MNS, to jest Mirror Neuron System.
Zrcalni neuroni su oni koji su zapravo odgovorni za naše kretnje ili koji se aktiviraju samim našim gledanjem drugih kretnji. MNS je izuzetno ovisan o prefrontalnom korteksu. I naime, 10% neurona MNS-a se može aktivirati samo gledajući u neke akcije druge osobe ili u ovom slučaju u neke akcije drugoga bića. I zbog toga i onih prethodno spomenutih opričnih signala i same ovisnosti MNS-a o prefrontalnom korteksu, naš mozak zapravo misli da mi vidimo drugu osobu i zbog toga se to V5 područje koje je puno zrcalnih neurona aktivira. Evo, zahvaljujem kolegici što ona nama ispričala što se to događa točno s mozgom kada je u stanju paralize sna. Ja ću reći nešto o diferencijalnoj dijagnozi, odnosno o najčešćim sindromima i poremećajima sna koje možemo zamijeniti sa paralizom sna. Dakle, prvi od njih je EHS, odnosno Exploding Head Syndrome, koji se očituje u tome da mi neposredno prije nego što ćemo zaspati, zapravo naša glava, odnosno naš mozak proizvodi glasno tutnjanje i zvukove koje nam onemogućuju da mirno zaspimo i tada dolazi ponovno do anksioznosti, do stresa, do panike i to također utječe na naš raspored spavanja. Sljedeća tri poremećaja su zapravo usko povezana, ND, STS i MPAS. Nightmare disorder je zapravo ono samo što mu ime kaže, poremećaj noćnih mora. Dakle, svaku večer kada sanjamo, to jest trudimo se sanjati nešto lijepo, odnosno naš mozak zapravo to ne može učiniti, nego svaki put je to isključivo neka noćna mora sa monstruoznim, odnosno sa halucinacijama pakla, jel? Nekakav san, kao što je kolegica spomenula, i zbog toga se često zapravo zamjenjuje s paralizom sna. Što se tiče sleep terrors i MPAS-a, oni se često zajedno isto zamjenjuju zato što kada se budimo iz STS-a, mi se zapravo budimo iz nekakve opet noćne more, iz nekakvog stresa i kada se probudimo osjećamo olakšanje, ali zato kod MPAS-a se budimo zbog paničnog napada koji se odvija u snu i taj se panični napadaj nastavlja dalje kad smo se probudili. Također, često se zamjenjuju paraliza sna i PTSD, odnosno na engleskom PTSD, ali zapravo samo paraliza sna može dovesti do PTSD-a, ali nije nužno taj sindrom. I na kraju našeg predavanja ćemo popričati o prevencijama paralize sna. Prvo i osnovno što možemo učiniti da bismo općenito poboljšali naš san je poraditi na rasporedu spavanja, odlaziti svaku večer u isto vrijeme na spavanje, što će rezultirati i buđenjem u isto vrijeme ujutro. Naravno, možemo nabaviti udoban ležaj i nekakve minimalne smetnje svjetla i zvuka. Trebali bi se držati nekakve rutine prije spavanja, prije svega higijenske, koja bi nam zapravo najviše mogla poslužiti kao uvertira našem mozgu kako bi se on pripremio za stanje spavanja. I naravno izbjegati elektroniku nekih pola sata do 40 minuta prije polaska na spavanje. I za nas studente vjerojatno najteža stvar smanjiti unos kofeina i alkohola, pogotovo predvečer, ali to je jedna od stvari koja bi zapravo možda najviše pomogla oko samog rasporeda spavanja. Eto, hvala kolegici na lijepo objašnjenje metodama prevencije, ne samo paraliza sna, nego metodama koje bi učinile naš život zdravijim i boljim i koje bismo se svakodnevno trebali pridržavati. Ja se nadam da ste uživali, da ste naučili nešto novo, te da se vidimo i na godinu na novom predavanju s nekom novom temom. Hvala vam.